Does the first entry read, no corpse, no crime? Da, to tačno tako piše. Your handwriting. What was the setting for this entry? You were sitting there with one of the presidents, were you? Da li jesam ili nisam, zaista ne mogu iz ovoga da procenim. Ovde zaista piše predsednik i verovatno da je reč o nekom sastanku kod predsednika. Razgovaralo se o potrebi takozvane asanacije i uklanjanju ostataka, odnosno svih tragova koje bi mogli da eventualno budu predmet interesovanja Haškog tribunala. Dogovoreno je kako realizovati nalog koji su dobili u kabinetu kod tadašnjeg predsednika, gospodina Miloševića, i ministar Vlajko Stiljković neposredno je zadužio za tu realizaciju generale Đorđevića i Ilića. Pa došao je jedan uniformisan čovjek, rekao da je starešina i rekao me da idemo da obavimo neki delikatan posao. Noć je bila kad smo stigli, zadah se jako osjetio, pretpostavio sam odmah da je nešto oko leševa, naslutio sam. Edhe drejt kemi shku për drejtim të suarej, gazetarë veç kërimi këthyën të gjujtja e ushtrije, sa të në nësfrelishte. Atëherë, kur kemi shku aty në konë me kamiona, me bagira, në konë krejt gati, në konë dritori, në konë joni, kemi pas rrëthoja. Aty në konë policia, në konë me kamion tjetër. Dosta tih leševa sam ja oštetio. Nije to bilo nakazano. Ne znam kako, nego od mašine, jednostavno ne vidi se u zemlji gde se zakopa, deci se otkine se ruka, noga, tako. Primetio sam da je desna polovina vrata provaljena i da kroz taj procep vire dve ljudske noge i jedna ruka. Poslali smo jedan dopis sekretarijatu unutrašnjih poslova, jedan pismeni izveštaj šta smo našli u Dunavu i šta je u kamionu. Tokom 6. aprila preduzete su mere bile da se taj predmet dovuče do obale, izvuče na obalu. U tom smislu korišćena je neka mašina, dizalica sa hidroelektrane Đerdap, tako da su celo prepodne otprilike pokušavali da taj predmet izvuku iz Dunava. Ja sam sa jednim kolegom bio u hladnjači. Izvlačili smo leševe iz hladnjače. Jedan kolega je bio odmah pored hladnjače, iza nas, koji je prihvatao te leševe i umotavao. Drugi su nosili, neko je osvetljavao teren, neki su dočekivali teret na kamionu. Tako bila je ta organizacija posla.
Leševi su bili oba dva pola. Starosne strukture, ne znam sigurno da je bilo dvoje dece. Dečak tu 5-6 godina. Jedna devojčica tako 8-9 godina. A ostali leševi su bili starosti tako otprilike od 20-ak pa do 70 godina, možda i više. Prvi put sam dobio naređenje od mog nepoznanog starešine Dragića Nenadića i rekao mi je da se snađem preko svojih prijatelja da pronađem neki kamion da obavim jedan zadatak koji je vrlo važan i u interesu je za državu. From where did you pick up bodies and where did you deliver them to? Iz hladnjače koja je isplivala iz Dunava, znači pretovareni leševi iz te hladnjače u kamion koji sam ja uzeo i odvezu u Batenicu. Following the work that was done that night, did you do anything with regards to payment for the workers who had carried out those actions? Posle izvesnog vremena ja sam tražio sredstva iz ministarstva da im damo neku naknadu za taj rad i ta sredstva smo dobili, to je 10.000 dinara i to je podeljeno tim radnicima koji su radili. Ja sam izvestio gospodina Đorđevića i tražio sam dalja uputstva šta dalje da se čini, nakon čega je gospodin Đorđević rekao da je potrebno preduzeti mere da se leševi iz jezera izvade, da se angažuje potreban broj ljudi i građana u tu svrhu i da se leševi sahrane na kopnom u zajedničku grobnicu u blizini brane Perućac. Fourth and final trip that you made, where did you collect the bodies and where did you deliver them to? Tako reći u centru Prištine, ispod izdavačke kuće, odnosno novinski Lirindija, tako zvano, na parkingu. Bio je kamion hladnjača maksimalne veličine dimenzija. And where did you take these bodies to? U Batenicu.